Iako dogovora oko izmjene izbornog zakona u Mostaru još uvijek nema, vladajuće političke partije smatraju da ima dovoljno vremena te da će i Mostarci u oktobru ove godine izaći na izbore. Ja smatram da se ostavilo dovoljno prostora da se u parlamentarnoj proceduri u parlamentu BiH može donijeti odluka kad budu usvojene izmjene izbornog zakona za grad Mostar, da se donese odluka i o raspisivanju izbora za grad Mostar u nekoj skraćenoj verziji, skraćenim rokovima. Ja se nadam da će ti izbori biti održani 2.10. kad i ostalim jedinicama lokalne samouprave. Naravno da nastavljamo pregovore jer oni su jednostavno nemaju alternativu i mislim da ima još uvijek prostora da mi izmijenimo izborni zakon Bosne i Hercegovine i da imamo izbore u listopadu 2016. godine kad i ostali gradovi i općine imaju izbore. Da do izbora u oktobru i u Mostaru može doći, slaže se i struka. Profesor ustavnog prava Nurko Pobrić smatra da postoji nekoliko verzija rješenja problema. U svakoj opciji ključna je odluka parlamentarne skupštine BiH koja može donijeti odluku da i građani Mostara izađu na izbore. Da parlamentarna skupština BiH u jednom kraćem periodu izvrši ponovno izmjenu izbornog zakona Bosne i Hercegovine u smislu primjene odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine koja se odnosi na izbore u gradu Mostaru i napravi jedan izuzetak u smislu da će se izbori za grad Mostar raspisati, da će taj rok od raspisivanja do održavanja biti kraći u odnosu na izbore u ostalim jedinicama lokalne samouprave. Ipak profesor Pobrić napominje da postoji ona opcija o kojoj niko osim građana ne želi govoriti. Mostarcima bi ponovo moglo biti uskraćeno ovo demokratsko pravo. Katastrofa bi to bila. A ništa, uvijek isto. Isto nije ništa u našoj moći, tako da ono što odluči oni ko treba, bit će i ove godine i tako. A teško je to, ne znam šta bi ti rekao. Volila bi da budu izbori. Znači da nije u redu. Pa ne bi trebali biti bez izbora. Bio bi problem bez izbora. Mislim, zaista bi bio problem, nemoguće. Naredna sjednica parlamentarne skupštine BiH zakazana je za 11. maj. Još jednom je sve u rukama političkih subjekata da učine maksimalan napor kako bi se došlo do rješenja za grad Mostar, te bili provedeni kompletni izbori za sve jedinice lokalne samouprave u Bosni i Hercegovini.